Ovo je deveti plan koji smo osvojili, ima 12, to ćemo u narednom periodu radimo i mislim da smo blizu da Pirot ima kompletirano što se tiče detaljnog akcionog plana. I mislim da smo na pravom putu. Mi moramo da znamo šta je poljoprivredno zemljište, šta je građevinsko zemljište. To je prvo, šta je industrijsko zemljište, šta je sportske terene. I mi kao jedna ozbiljna sredina grad koji tendencija da se razvije, mora to da imamo. Da bi lakše mogli da damo i to građevinske dozvole ljudima, da ih upućujemo, da im damo lokacijske uslove, sve ono što je vezano za građevinu i za sport i sve ostalo što je.